U stranci demokratske akcije navode da očekuju da će vlast u Tuzlanskom kantonu biti formirana u skladu sa koalicionim dogovorima koji budu postignuti na višim nivoima vlasti. Smatramo da postoji prostor da se u narednom periodu formira skupštinska većina. Mi smo na posljednjoj sjednici povjerništva stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona donijeli jedan zaključak u kojem smo donijeli odluku da krenemo u pregovarački proces sa svim onim političkim partijama koje žele da pregovaraju sa strankom demokratske akcije oko eventualnog formiranja većine u Skupštini Tuzlanskog kantona. U SDA, kao i u Pokretu demokratske akcije te Savezu za bolju budućnost, smatraju da formiranje manjinske vlade nije realna opcija. Pokret demokratske akcije neće podržati manjinsku vladu, ja sam to pre neki dan rekao na pres konferenciji, iz tog razloga što je to nemoguće i nefunkcionalno što se tiče Tuzlanskog kantona, a to je i novina u državi Bosni i Hercegovine, a ovo vidimo i u regionu. Jer jako teško funkcionišu vlade i izvršna vlast kada ima skupštinsku većinu 19 ili 20 poslanika, tako da mi ne vidimo tu da je to samo još jedan manevar oni koji predlažu manjinsku vladu. Mislim da to nije realna priča jer u suštini za manjinsku vladu treba potpora jedne ozbiljne priče. Za svaku odluku bio bi natezanje ko bi podržao tu odluku. Vjerujte da je to bila kriza, svaka bi sjednica skupštine bila, po meni, ne bi se sigurno riješio problem, imali bi te maratonske sjednice i prije sastanke. Mislim da treba napraviti vladu koja je stabilna, koja će imati čvrstu većinu, koja će imati sigurno dogovor i povjerenje između sebe. U Demokratskoj fronti navode da su, ukoliko SDP osigura većinu, spremni biti dio manjinske vlade. Ako SDP može osigurati većinu za manjinsku vladu, mi ćemo je podržati. Mi ovdje samo razgovaramo sa članicama BH bloka, što znači SDP-om i našom strankom. Ostalih kontakata sa ostalim strankama Demokratska fronta Tuzlanskog kantona nema. U klubu SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona, tokom sjednice na kojoj je jednoglasno usvojen novogodišnji budžet, nisu bili spremni komentarisati pitanje formiranja vlasti.